Hercegovini od 1997. zaključno sa 2023. godinom na području Tuzlanskog kantona očišćeno je od neeksplodirana ubojitih sredstava preko 40 miliona metara kvadratnih zemljišta. Trenutno na području kantona sumnjive površine iznose oko 65 miliona metara kvadratnih zemljišta ili 2,5% od ukupne površine Tuzlanskog kantona. I cilj je znači osloboditi Tuzlanski kanton od mina i dovesti ove površine za normalnu upotrebu, jer to je jedna od garancija prosperitete i napretka Tuzlanskog kantona.